Audicija za pozorišnu radionicu Kulturnog centra će biti održana u subotu 10. oktobra u 15 časova u Velikoj sali Kulturnog centra Inđija, a za nju je potrebno pripremiti recitaciju, monolog, komični ili dramski i imitaciju. Pozorišnu radionicu Kulturnog centra vodi glumac Aleksandar Milković. Pozorišna radionica predstavlja svojevrstan edukativni centar glume i režije za mlade i postoji od 2003. godine. Postigla je značajnije rezultate na amaterskoj sceni Srbije. U saradnji sa rediteljem Jovanom Grujićem i glumcem Ivanom Jeftovićem, uz mnoge goste radionice postavljene su predstave San letnje noći, Kući, Sluga dvaju gospodara, Sasvim običan novi dan, Nešto kao briljantin, Ljubavnik velikog stila. Sa novim polaznicima u školi glume rade Aleksandar Milković, to jest sa starijom grupom, i Petar Milićević sa mlađom grupom, diplomirani glumci iz Inđije.